tuga okovala jajce. U saobraćajnoj nesreći poginuo 24-godišnjak, vraćao se sa turnira. 24-godišnji mladić poginuo je u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u ponedjeljak u mjestu Kruščica u općini Jajce. Objavili su danas iz MUP-a Srednjobosanskog kantona. Kako se navodi, u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila oko 19 sati i 15 minuta. U ponedjeljak 17. juna ove godine sudjelovalo je putničko motorno vozilo marke BMW kojim je upravljao vozač IK rođen 2000. godine iz Jajca koji je u ovoj nesreći smrtno stradao. Prema još nepotvrđenim informacijama smrtno je stradao IK koji se vraćao sa malonogometnog turnira koji se jučer igrao u Kruščici povodom Kurban Bajrama. Ističe se da su lakše tjelesne povrede zadobila dva putnika u vozilu BMW. Uviđaj na mjestu događaja obavili su policijski službenici Policijske uprave Jajce. Desetorica optuženih potvrđene 162 godine zatvora za ratne zločine u Bosanskom Novom. Apelaciono odjeljenje suda Bosne i Hercegovine potvrdilo je presudu kojom su desetorica optuženih za zločine počinjene u Bosanskom Novom osuđeni na ukupno 162 godine zatvora. Prema drugostepenoj presudi u koju je detektor imao uvid, odbijene su kao neosnovane žalbe tužilaštva Bosne i Hercegovine i branilaca optuženih Ranka Balabana, Rajka Karlice, Milenka Brčina, Mirka Odžića, Ratka Goronje, Nikole Reljića, Dragana i Ranka Baltića i Miroslava Kapetanovića. Odbijena je žalba i supruge Ranka Balabana. U presudi se navodi da odbrana Milenka Babića niti optuženi lično nisu izjavili žalbu protiv prvostepene presude te se konstatuje da presuda u odnosu na njega ostaje neizmijenjena. Tokom iznošenja žalbi na ovu presudu, Damir Alagić, branilac Babića u sudnici, je rekao kako je siguran da je dostavio pisanu žalbu, ali da ne zna zašto nije dostavljena vijeću. Nakon petominutne pauze vijeće je saopćilo da nisu pronašli dokaz o dostavljanju žalbe te odbijen zahtjev Alagića da je obrazloži i dat mu je rok do petka da dostavi dokaze o podnošenju žalbe. Prvostepenom presudom iz novembra 2023. Ranko Balaban, Ratko Goronja, Nikola Reljić, Mirko Odžić, Ranko i Dragan Baltić osuđeni su na po 18 godina. Rajko Karlica, Milenko Brčin te Milenko Babić na po 15, dok je Miroslav Kapetanović osuđen na 9 godina zatvora. Za zločine počinjene na području Bosanskog Novog prenosi detektor. U drugostepenoj presudi se navodi da analizom iskaza svjedoka proizilazi da su saslušani svjedoci dali iskaze ili o cijelom događaju, a dovedeni su u vezi i sa iskazima svjedoka koji su govorili o jednom segmentu događaja. Kako se navodi, branioci su ponajviše osporavali iskaze svjedoka Dragana Balabana te Stojana i Zorana Kenjala, navodeći da se radi o svjedocima koji su zaključili sporazum o priznanju krivnje. Proizilazi da se radi o iskazima koji su međusobno saglasni, odnosno koji se međusobno nadopunjuju u pogledu odlučnih činjenica te upućuju na jasan zaključak o ulozi optuženih. Pritom vijeće primjećuje da su odbrane pretežno selektivno cijenile iskaze saslušanih svjedoka insistirajući na pojedinim dijelovima koji i nisu od odlučujućeg značaja za razliku od prvostepenog vijeća koje je iskaze svjedoka sagledalo u cjelini utvrdivši da su objektivno iznijeli svoja saznanja u pogledu inkriminisanog događaja, dodaje se u presudi apelacionog vijeća. Kada je u pitanju pouzdanost svjedoka Dragana Balabana te Stojana i Zorana Kenjala, apelaciono vijeće nalazi da je prvostepeni sud dao detaljnu ocjenu vjerodostojnosti njihovih iskaza konstatujući da su pouzdan osnov za utvrđivanje odlučnih činjenica. Stojan Kenjalo i Balaban su ranije osuđeni na po 7 godina, a Zoran Kenjalo na 5 godina zatvora. Sud je presudom iz novembra prošle godine utvrdio da su svi optuženi 22. juna 1992. godine nakon sahrane ubijenog srpskog vojnika kao naoružana grupa koju je činilo više od 20 vojnika, krenuli u sela Aliće i Jekiće. Tu su, kako je zaključeno, natjerali civilno bošnjačko stanovništvo da izađe iz kuća pod prijetnjama da će ih ubiti ako to ne urade, pucajući i galameći na njih, poveli ih prema pravoslavnom groblju, gdje su muškarce tukli kundacima, šakama i nogama dok su žene i djeca to posmatrali.
Potom odvajaju oko 90 muškaraca i odvode ih na muslimansko groblje gdje ih tjeraju da iskopaju grobnicu i stanu oko nje, nakon čega su naoružani vojnici dobili naredbu da stanu u streljački vod i započnu pucnjavu. Navedeno je tokom izricanja prvostepene presude. Tom prilikom ubijena su 24 muškarca, a njihova tijela su pronađena na različitim lokacijama s obzirom da je grobnica prekopavana, a tijela prebacivana u rijeku. Posmrtni ostaci svih ubijenih još uvijek nisu nađeni. Ova presuda je konačna i na nju ne postoji mogućnost žalbe. Trojka u Sarajevu, kandidati su tu, čeka se podrška. Stranke koje čine opozicioni blok u kantonu Sarajevo, a koje imaju dio načelničkih pozicija prošle sedmice, otkrile su imena za kandidate u svih 9 općina u kantonu Sarajevo. Tako će SDA dati kandidate u 6 općina Stari Grad, Iliđa, Iljaš, Trnovo, Vogošća, Hadžići. Stranka za Bosnu i Hercegovinu u Novom Gradu i Novom Sarajevu, ADF kandidata u općini Centar. Kako je kazao predsjednik kantonalnog odbora SDA Sarajevo Faruk Kapidžić, pokušat će odbraniti 5 pozicija koje trenutno imaju, a osvojiti još 4 gdje su načelnici iz stranaka Trojke, odnosno SDP-a, NIP-a i naše stranke. Iako Trojka još uvijek nije izašla sa preciznim dogovorom oko kandidata za načelnike u 9 sarajevskih općina, sve bi moglo biti poznato ove sedmice. Trojka u kantonu Sarajevo treba da otkloni eventualne dileme koje ima i već u narednoj sedmici. Izađe sa nekim konačnim jedinstvenim stavom po pitanju izlaska na lokalne izbore i u kojim lokalnim zajednicama ćemo imati zajedničke kandidate, pojasnio je Elvedin Okerić, predsjednik izvršnog odbora NIP-a kantona Sarajevo, u izjavi za federalnu televiziju 14. juna, podsjeća NAP-BA. Novu samokandidaturu najavio je već odavno Srđan Mandić iz naše stranke. Njega neće podržati Narod i pravda, a kako je najavio Kemal Ademović, prvi zamjenik predsjednika NIP-a u ovoj općini, imat će svog kandidata. Isti je slučaj u Novom Gradu gdje će kandidat biti Mirza Selimbegović, aktuelni predsjedavajući općinskog vijeća Novi Grad, kazao je Ademović u podcastu za Oslobođenje. Raskol koji je počeo između Mandića i vijećnika iz NIP-a u općinskom vijeću Centar, gdje su pokrenuli njegov opoziv iako referendum nikada nije održan, nastavio se do danas. Upravo NIP sa partnerima drži većinu u općinskom vijeću Centar. Kandidat SDP-a u općini Novo Sarajevo za načelnicu bit će Benjamina Karić, a za sada ni naša stranka ni NIP nisu je javno podržali, kao što je to u slučaju Irfana Čengića u Starom Gradu kojeg podržava IDF. Ademović je podršku NIP-a kandidaturi Karić uslovio podrškom SDP-a njihovom kandidatu u Novom Gradu, Mirzi Selimbegoviću. Nermin Muzur ostaje kandidat za načelnika Iliđe, čiji je mandat prošao bez trzavica i u dobrim odnosima sa koalicionim partnerima. SDP je zainteresiran i za općinu Vogošća gdje planiraju Fuada Abaspahića. Trenutni načelnik je Migdad Hasanović iz SDA. S obzirom na rokove koje je CIK odredio za predaju kandidatskih listi, pred Trojkom je još malo vremena za postizanje konačnog dogovora.